treba ovdje da se uradi i kako ovo da se posmatra. Zašto? Zato što ova najšira slika daje nam sumnju da li je ovo relativitet ili u pitanju ništa. Da li u pitanju znači ništa ili relativitet. Zašto relativitet? Ako ima jednu grešku, ovo je veliki algoritam, onda će to biti relativitet. Ako ima dve greške, onda neće biti ništa. E sad, na osnovu ove ponovne akumulacije koju posmatramo, već vidimo da ne postoji preliminary support, tako da je to prva greška. I također, ovaj ovdje deo konsolidacije, da kažemo, ne prenosi ovaj shakeout nižim nivojem dole, ispod, nego se dešava nešto iznad. Dakle, iznad ovdje se formira. I onda tu dolazimo do nekog problema gdje u stvari vidimo da ovaj ovdje nivo je prilično niži od ovog, to je prilično viši od ovog prethodnog nivoa. Shakeout obično bude prenet. Znači, obično se prenosi taj niži nivo, u ovom slučaju to nije takva situacija. Ovo mi posmatramo naravno kao drugi tip ponovne akumulaciju, to je konsolidaciju ponovne akumulacije, to je fenomenalan način da razumemo ovu sliku, ali jako važno da to bude formirano na ispravan način, dakle da taj shakeout bude niže.